Tvrtka Agronom DOO predstavlja Amazon rasipač mineralnog gnojiva ZAV 1700 Super Profis. Rasipač ima spremnik od 1700 litara i diskove za razbacivanje omjera od 10 do 21 metra čije se podešavanje radi bez dodatnih alata. Svi radni dijelovi ovog stroja izrađeni su od inoksa, a donji dio ZAV modela otisnut je iz jednog dijela materijala bez varova, što smanjuje koroziju. Rasipač posjeduje sistem s vagom i jama pred kompjuterom, a količina bacanja gnojiva usklađena je s brzinom kretanja. Također ovaj stroj ima elektrootvaranje zasuna i elektroupravljanje limiterom, jednostavnu kalibraciju, senzore za napunjenost spremnika, senzor nagiba cerada s mehaničkim otvaranjem, spiralni miješač i točku padanja gnojiva na diskove blizu sredine diska. Isto tako, kotači su napravljeni za lakšu manipulaciju i skladištenje, a stroj posjeduje signalizaciju s reflektirajućim tablama. Rasipač je robusne konstrukcije nosivosti 3200 kg i ukupne širine od 2,22 metra. Thank you.